Ronaldo i Čutura. Karadžić, Radović, Petović. Karadžić. Ako Petrović. Dražen Petrović. Aleksandra Petrovića i tri poena. Tri poena Aleksandra Petrovića. Radović. Prekršaj načinio Nakić. Prvi prekršaj na utakmici Ivo Nakić. Zajedno sa Knegom, tvorac pobede Cibone u Zagrebu. Knego je u tom drugom poluvremenu igrao izvanredno, postigao čak 42. Nakić je bio najbolji u skokovima. Albija, Aleksandar Petrović. Prekršaj Radovića. Samo onaj pogodak Aleksandra Petrovića. Dražen Petrović. Nije uspeo. Dražen Petrović, Aleksandar Petrović, Nakić. Aleksandar Petrović. Dražen Petrović. Knego, opet siguran udarac Knega. Bogosavljeni prekošaj Nakića, drugi prekošaj Nakića. Prekršaj Dražena Petrovića. Grbac je bio tu. Slobodna bacanja izvešće Karadžić. Karadžić inače čuva Dražena Petrovića. Na utakmici u Zagrebu smenjivali se bekovi Crvene zvezde. I tada ili dobro čuvali Dražena Petrovića ili on prvi put u dresu Cibone nije imao svoj dan. Uglavnom postigao je neuobičajeno malo koševa za svoje renome, 18. Karadžić, četvrti pogodak. Dakle, 5-4, sve pogodke za Crvenu zvezdu postigao je Karadžić. I prekršaj Petrovića. Slobodno bacanje izvešće Andro Knego. Jedan od najiskusnijih igrača. Zaista ovo je sezona u kojoj je on sa Nakićem bio nesavladiv pod koševima. Naravno se istakao u borbama za titulu evropskog prvaka, a naravno i u našem prvenstvu. Jer Cibona imala 10 bodova prednosti ispred Crvene zvezde. 38-28 bio taj odnos bodova. Prvo plasirana Cibona, drugo plasirana Crvena zvezda. U drugom pokušaju Knego nije uspeo. 6-4. Avdija. Pogodak Avdija. Prvo izjednačenje. 6-6. 2,5 minuta igra. Dražen Petrović. Prekršaj načinio Karadžić. Prvi pogodak Dražena Petrovića. Najboljeg strelca naše lige i najboljeg igrača u Jugoslaviji u ovoj sezoni. Drugi pogodak.
8-6. Radović nije iskoristio 100% šansu. Aleksandar Petrović, Knjego. Dražen Petrović. Kutura, Dražen Petrović. Aleksandar Petrović, Nakić, Dražen Petrović. Prvi pogodak Čuture. Rezultat 10-6, 4 poena prednosti. Da vidimo prekršaj načinio, izgleda Bogosavljev Avdija u napadu. Prekršaj Avdija u napadu, ostaje 10-6, pogodak se ne priznaje. Lepa akcija Dražena Petrovića, 12-6, 6 poena prednosti. Lopta za igrača Crvene zvezde, Čutura je poslednji igrao. Karadžić, Petrović, Bogosavljev. Sad treba pripisati ili Radović ili Avdiju ovaj pogodak da se odlučimo za Avdiju. Peti poen, 14-8. Ponovo 6 poena prednosti za Cibonu. Aleksandar Petrović, tamo je Nakić. Međutim, on se odlučuje za udarac. Pogrešio Karadžić, Radović. Ipak je Karadžić uhvatio tu loptu. Avdija. Efektan potez Avdije. I to je 14. 10 minuta odmora zatražio. Minuta odmora zatražio Ranko Žaravica. To je sada 14-10 za ekipu Cibone, koja je dva puta imala po 6 poena prednosti. 12-6, 14-8, sigurnije je počela Cibona. Ostalom, ja sam vam rekao, Cibona je evropski prvak. Zaista je u ovoj sezoni, u briljantnoj sezoni u kojoj je odigrala 50-ak utakmica, samo 6 puta poražena. 3 puta u domaćem prvenstvu, 3 puta u takmičenju za kup šampiona u jednoj svojevrsnoj ligi. Inače, ne računam naravno u američku turneju gde igrači Cibone nisu bili kompletni. Dakle, jedan tim koji je favorit, tako je i počeo utakmicu, međutim, dok god postoji šansa i nada, igrači Crvene zvezde moraju da se bore za pobedu. Dražen Petrović, koji je prilično nesiguran na početku. Pogodak Avdije, 14-12. Avdija i, da vidimo, Bogosavljev je načinio prekršaj. Prvi prekršaj Bogosavljeva. Uz prekršaj Bogosavljeva, Nakić.
Dražen Petrović. Opet efektan prodor Dražena Petrovića, njegov šesti pogodak. 16-12. Sedmi minut prvog poluvremena. Četiri poena prednosti za Cibonu. Karadžić. Avdija. Kombinacija, međutim, neverovatno šta nije iskoristio Nati, koji sada grbi sudiju Grbca, međutim, čini mi se da je sam pogrešio. Ponovo Petović ne uspeva, Nati će sada sam, pošto je ostao ovde, i naravno to nije teško pogoditi. To je prvi pogodak Natića, 18-12. Sada najzad precizno 18-14. Dražen Petrović, 8. minut prvog poluvremena. Nakić, Aleksandar. Tri sekunde. Lopta za igrače Crvene zvezde. Radović. Petrović. I Avdija, 10. pogodak. Najefikasniji igrač, Avdija, 18-16. Radović, Karadžić. Prekošao knjega. Prvi prekošao knjega. Karadžić izvrti slobodno bacanje. To je sudija Tomislav Jovančić iz Valjeva. I prošle sezone Grbac i Jovančić zajedno sa Radićem i Kurinićem vodili su finalne utakmice. Evo, to je peti pogodak, odnosno poen Karadžića. Šesti poen Karadžića, 18-18. Put je bilo 6-6, sada 18-18. To je osmi minut, deveti minut već je počeo. Tu ispred naših kabina, zaista, odnosno naših komentatorskih mesta, i zaista je neverovatno da neki takav ljubitelj košarke je našao mesto u dvorani. Ima drugih mesta za takve stvari. Petović je prosto nametnuta ova lopta i prvo vojstvo Crvene zvezde, 20-18, to je 9. minut prvog poluvremena. Knego, Aleksandar Petrović, prekršaj načinio Petrović, to je drugi prekršaj Petrovića. Bogosavljevi Avdija, prosto ne znam kome da pripišem to, da se odlučimo za Bogosavljeva. I minut odmora zatražio je Željko Pavličević, trener Cibone. 22-18, to je prva prednost Crvene zvezde. Bila je, to je sada već počeo 10. minut, to je prvi put u 9. minutu Crvena zvezda postigla vojstvo 20-18, ovo sada 22-18, 4 poena prednosti. Cibona je tri puta do ovog trenutka imala prednost od 6 poena
osim nekoliko neiskorištenih napada i evo rezultat je preokrenut. Tako je bilo i u Zagrebu na Mahovo. Crvena zvezda je sticala prednost, a onda je Cibona jednom postigla 9-0, dva puta po 10-0, preokretala rezultat. Više bi odgovaralo Crvenoj zvezdi da na Mahovo tako dobro igra nego tako uigranoj ekipi kao što je Cibona. U ovakvim utakmicama potpuno moguće. Aleksandar Čukura. Prekršaj Zorana Radovića. Nema diskusije sa sudijama. Ne vidim razloga da se uopšte igrači obraćaju sudijama, jer ništa inače ne može da se promeni. Dražen Petrović. Još 10 sekundi za taj napad, to je prekratko. Dražen Petrović. Makić. To bi bilo 3 poena da je bilo uspešno. Čutura je osvojio tu loptu. Tamo Knego najzad. I neverovatno, da vidimo. Sada Petrović, treći prekršaj, neverovatno koliko je tu bilo nesigurnosti promašaja. Ja nisam bio se zakonjen, nisam vidio da je ipak to bio prekršaj. Činilo mi se da je Knego pogrešio, jer bio je u situaciji da iz trećeg pokušaja, sećate se, počeo je Nakić, pa Aleksandar, odnosno Čutura, pa sada Knego. To je šesti pogodak Knega. Knego i Dražen Petrović najefikasniji u Ciboni. 22-19. Počeo je 11. minut prvog poluvremena. Petrović. Pogodak Petrovića. Šesti pogodak Petrovića. 24-19. Četvrti poen, 26-19, 7 poena prednosti. Najveća prednost koju je jedan od dva tima ostvario u dosadašnjem toku utakmice. Aleksandar Petrović. Karadžić. Petrović, prekratko je to. Tamo je Nakić, kako on to veško i visoko skače. I prekršaj Karadžića. Drugi prekršaj Karadžića. Izmena u ekipi Cibone, izlazi Čutura, a ulazi Ušić. Ušić poznat dalekometnim udarcima, da tako kažem. 9 prekršaja igrača Crvene zvezde, 5 prekršaja igrača Cibone. Dražen Petrović na liniji slobodnih bacanja. Prvi pogodak, vrlo sigurno, još jednom. To je osmi poen Dražena Petrovića, 26-21. Petrović. Da li tamo je Bogosavljuk? Avdija. Ni Avdija nije uspeo. Nakić ponovo. Nedostižan u skokovima. Dražen Petrović. Lopta za igrača Cibone. Nego, tamo je Bogosavljev.
prekršaj Knjega. Drugi prekršaj Knjega. I u Ciboni u igri je Vukićević sa brojem 12. Umesto Knjega. Bogosavljev. Tamo je bio Ušić. Nije uspeo Radović. Još jedan puta. Neverovatno iza table. Ostaje 26-11. Mnogo nervoze među igračima, nepreciznosti, što je očigledno značaj ove utakmice izazvao. Uši. Dražen Petrović. Radović je načinio treći prekršaj u Crvenoj zvezdi. Dva igrača sa po tri prekršaja. Radović i Petović. Izlazi Radović, ulazi Nikolić. Ciboni, Nakić i Knego po dva prekršaja. Dražen Petrović će izvesti slaboda bacanja, još 7 minuta 27 sekundi do kraja prvog poluvremena. Uspešno, to je 9. poen Dražena Petrovića, 26-22. Karadžić. Tamo je Vukićević bio. Nakić. Prekršaj Jankovića. To je ono jedan za jedan. To je već 11. prekršaj igrača Crvene zvezde. 6 prekršaj igrača Cibone. Bogosavljev je osvojio tu loptu. Dražen Petrović je koristio nogu. Šest poena prednosti za Crvenu zvezdu. Aleksandar Petrović, Ušić, Vukićević. Vukićević je postigao pogodak, to što je izbačena lopta. Ne važi, Vukićević je postigao pogodak, 28-24. Lepa pita Bogosavljeva. 30-26. Šest poena prednosti. Za Crvenu zvezdu Ušić. Dražen Petrović. Ušić. Pogodak Ušića. Prvi pogodak Ušića. 30-26. Dobro koristio pogled, tako kažem, i prošao. Nakić. Pogodak Nikolića, 34-26, to je najveća prednost koja je postignuta, to je još 5 minuta i 13 sekundi do kraja. Ja sam zapisivao i nisam stvarno video šta se dogodilo. Nadam se da ćemo videti na snimku, na usporenost. Thank you.
vidimo da li je udario sad nogom Dražana, sad se to ne vidi, sudija već pokazao. Stvarno nepotreban incident, da sad je utakmica bila, guranje je moguće, ali stvarno ne treba od onoga što treba da doprije, evo tu je guranje, ali to bi moralo da bude kažnjeno. Sada se vidi taj završni udarac, to je neverovatna nesmotrenost, sudije su morale ovo da vide, zaista to ne sme da se dogodi u finalu, nesportski gest Nikolića. I evo sad Nikolić i Aleksandar Petrović nastavljaju diskusiju, dobro je sudija Jovančić video to, nadam se da ti vi sada to videti, opominje ih, jer ne smemo dozvoliti da se finalna utakmica pretvori u okršaj koji priliči drugim sportovima. Slobodna bacanja izvodi Dražen Petrović. To je 10. pogodak Dražena Petrovića, 34-27. Jedanaesti poen Dražena Petrovića, 34-28. Nikolić. Nikolić, Karadžić, Janković, Karadžić, Nikolić, 36-28, ponovo 8 poena prednosti za Crvenu zvezdu, još 4,5 minuta, nepuna 4,5 minuta do kraja poluvremena. Dražen Petrović. I to je pogodak Dražena Petrovića, nečkala se lopta, 13. poen Dražena Petrovića, 36-30. Karadžić još jednom, to je njegov 10. poen, 38-30. Matić. Aleksandar Petrović. To je malo teže, evo se do Ušića. Nakić, Ušić. Ušić sa pozicije 3 poena i pogodak. To su ti dalekometni Ušićevi udarci. 38-33. Prekošaj Jankovića. Slobodna bacanja za Dražena Petrovića, a izmena u ekipi Cibone, vraća se Čutura. A u igru je napustio Nakić. Naravno, sada je minut odmora, nadam se da će se duhovi smiriti. 2 minuta 57 sekundi do kraja prvog poluvremena. Sem onog incidenta, igra je bila vrlo fair. Rezultat je 38-33 za Crvenu zvezdu, međutim Dražen Petrović će izvesti dva slobodna bacanja i sigurno će taj rezultat biti smanjen. Trebalo bi da ove utakmice budu prazni košarke, veliko interesovanje gledalaca. I evo već je Dražen Petrović spreman da izvede slobodno bacanje. Petnaesti pogodak Dražena Petrovića, 38-35, 3 poena prednosti
za ekipu Crvene zvezde. Karadžić. Milićević koji je zamenio Bogosavljeva. Aleksandar Petrović. 40-35. Dražen Petrović i Nikolić. Da vidimo šta je bilo. Prekršaj Dražena Petrovića u napadu. Ostaje 40-35 i ovim prekršajem igrači Cibone su ispunili bonus. Sedmi je to bio prekršaj igrača Cibone. Milićević, Vukićević za jedan. I treći prekršaj Dražena Petrovića. Dražen Petrović nogom na pol Milićevića. On danas nešto pravi egzibicije. Zustavio je malo to slopu, sećate se. Nogom 40-35, Milićević izvodi slobodno bacanje. Još 2 minuta i 15 sekundi. Neuspešno, Ušić. Pogrešno vođena lopta. Šta sad Milićević želi? Janko. Ponovo Janković. Nikolić. Pogodak Nikolića. 42-35, 7 poena prednosti. Na Crvenoj zvezdi još 2 minuta i 5 sekundi do kraja prvog poluvremena. Prekršaj je načinio Avdija. To je drugi prekršaj Avdije. 13. prekršaj igrača Crvene zvezde. U najkritičnijim trenucima postizao je pogotke i bio je vrlo, vrlo siguran, naročito utakmicama Kupa šampiona, inače bivši omladinski reprezentativac. Vrlo zahvalan igrač za ekipu, ali sada nije bio siguran. Se 4:35, 9 poena prednosti. To je najveća prednost, minuti 30 sekundi do kraja. Dražen Petrović, pogodak, to je 17. poen Dražena Petrovića. 44:37. Nikolić, pogodak Nikolića. 8. poen Nikolića. 46:37. Ponovo 9 poena prednosti za Crvenu zvezdu. Lepa kombinacija, međutim tamo je već sudija Grbac pokazao da je Nikolić je načinio prekršaj. To je drugi prekršaj Nikolić. Zbog toga što je pokazao sudiji da je to šutirao, jedan nesportski gest. Verovatno je sudija Grbac sada nakredno se setio da je još onda kada je došlo do onog prekrša, možda to sudije nisu videli, na Dražena Petrovića, niko... Dražen Petrović, 18. poen, minuti 6 sekundi do kraja prvog poluvremena. Još jednom. Milićević vrlo vešto, Nadi Milićević je to dobro sačekao da protivnici podskoče. Dražen i Aleksandar Petrović kombinuju, to je 40 sekundi do kraja prvog poluvremena. Dražen Petrović.
Markusa i Nikolića. Treći je bio malo čas tehnička i sada četvrti prekršaj, to je prvi igrač sa četiri prekršaja. U Crvenoj zvezdi još dva igrača sa tri prekršaja, Radović i Petrović, a u Ciboni sa tri prekršaja Dražen Petrović. Dražen Petrović izvodi slobodna bacanja, 35 sekundi pre kraja prvog poluvremena. U Zagrebu na prvoj utakmici, sada to je 20. poen. Petrović je daleko najefikasnijeg strelca, iza njega je Avdija sa 12 poena. Avdija. Da vidimo, prekršaj načinio Ušić. To je Avdija, 25 sekundi do kraja prvog poluvremena. Čutura, Dražen Petrović. Još 20 sekundi do kraja prvog polovremena. Aleksandar Petrović. Dražen Petrović. Još 10 sekundi do kraja prvog polovremena. Pogodak, 3 poena. I da vidimo, 3 poena Karadžića. Prva 3 poena u Crvenoj zvezdi u ekipi Cibone, braća Petrović po jednom su postigli po 3 poena. 50, 3 poena, 50, 2, 44. Zvezda Cibona, Petrović je postigao pogodak, 54, 44, to je sada rezultat. 10 poena prednosti, najveća prednost koja je ostvarena do sad na utakmici. Da vidimo ko je načinio prekršaj, to je Avdija. Treći prekršaj Avdije. Još jedna njegova egzibicija, još jednom 3 poena, 54-47. Sada je Dražen Petrović udario Zorana Radovića laktom, namjerno, kao malo čas što je uradio Nikolić. Ja sam govorio o tim nesportskim gestovima, stvarno nije potrebno, tek je počelo. Vidite kako je Dražen Petrović laktom udario Radovića i tamo je bio Avdija, to je sada 56-47. I pogodak. To je sada 29. pogodak Dražena Petrovića. Je blokiran, međutim opet je lopta kod igrača Crvene zvezde, kao da su igrači Cibone malo spori. Nesporazum između Avdije i Karadžića. Aleksandar Petrović, 56-49. Čutura. Neverovatno šta to nije. To je stvarno bilo mučenje lopte na obruču. Ostaje 56-49. To je prvi pogodak Radovića. 58-49. 9 poena prednosti za Crvenu zvezdu. Dražen Petrović. Treći minut drugog poluvremena. Matić, Aleksandar Petrović, Dražen Petrović. Još jednom iz daljine. Milićević je načinio prekršaj.
Saše Milićevića. Nakić će ubaciti loptu. Dražen Petrović. Nakić je ipak uspeo da postigne svoj četvrti poen, 58-51. Zaturio loptu. Radović. Karadžić. Petović. Ponovo Petović. I prekošaj Čutura. Drugi prekošaj Čutura. U prekršenju u drugom polovremenu 2-2, Petović izvesti slobodna bacanja. Petović koji je postigao 8 poena izvodi slobodna bacanja. 9. poen Petovića, 59-51. Petrović, Nego. Nakić. Dobra kombinacija između Nakića i Nego. 6. poen Nakića. 59-53. Prekošaj Čutura. To je treći prekošaj Čutura. Savljev koji je ušao u igru, Aldija. Neverovatno, pa to je šest puta ta lopta. Nije šest, ja sam malo pretero, ali evo, efektna akcija Aleksandra Petrovića. Mučili se tu, gurali loptu. Ona se nećkala i najzad je smanjio rezultat 59-55. Ovo malo čas isto potrošen Crvenu zvezdu. Petović. Lopta za igrača Crvene zvezde. Osmi poen Bogosavljeva, 61-55. Šest poena prednosti za Crvenu zvezdu. Šesti minut igre u drugom polovremenu Čutura. Vrlo očekno. Četvrti poen Čutura. 61-57. Nakić je tamo. Dražen nije uspio da hvati tu loptu. Čutura, vrlo lepa akcija i šesti poen Čuture. 61-59, samo dva poena prednosti za Crvenu zvezdu. Bogosavljev,
pogodak Bogosavljeva, 10. pogodak Bogosavljeva, koji se jedini dobro nosi u skokovima sa Matićem i Smedom, Nenad Matić, Matić na Cibonu. 63-59. Šutura, Dražen Petrović i sigurno treći put tri poena. I od tada vidite Cibona je ponovo Ne znam da li ste čuli trenera Ranka Žaravića, ja sam zaćutao. Rekao sam, Cibona je opet napravila jedan od onih furora svojih kao na prvoj utakmici kada je nekoliko puta sustizala veliku prednost. 63-62, Petrović, tamo je Čutura, Aleksandar Petrović. Izvinjavam se što ne znam da li je Žaravića se čuo. Dražen Petrović. Čutura. Aleksandar Petrović, Dražen Petrović. Radović je načinio četvrti prekršaj. Posle Nikolića, to je drugi igrač Crvene zvezde sa četiri prekršaja. Androk Nego igrašće slobodno bacanje, ulazi Milićević, a izlazi Petović. To je njegov sedmi pogodak. Još jednom. Osmi pogodak Neda. 64-63, vojstvo Cibone. Osmi minut drugog poluvremena. Karadžić. Milićević. Četvrti prekršaj igrača Cibone u drugom poluvremenu. Radović. Milićević. Lopta za igrača Cibone. Trebaju razumjeti igrače koji su imali izuzetne napore. Uspjeli su da izjednače i povedu posle dužeg vremena. I još jedan svemirski pogodak Dražena Petrovića i prekršaj Karadžića. Treći prekršaj Karadžića. A 34. pogodak Dražena Petrovića i sada još će izvesti slobodna bacanja. Rezultat je 66-63. Još jedno slobodno bacanje za Dražena Petrovića. Dražena Petrovića sada je već postigao skoro dvostruko više nego na prvoj utakmici u Zagrebu. Bogosavljev. Prekršaj načinio Nakić. To je treći prekršaj Nakića. U ekipi Cibone po tri prekršaja Nakić, Čutura, Knego, a četiri prekršaja Dražen Petrović. U ekipi Crvene zvezde Nikolić i Radović po četiri prekršaja, po tri Karadžić i Petović.
4. 67-65. Dva poena prednosti za Cibonu. Dražen Petrović, a Livio za tri poena. Radović. Radović ne danas ništa ne može da postigao je samo dva poena. Četvrti prekušaj Čukura. Nepotrebna nervoza mladog dobrog igrača Čukure koji je postigao pogodak i to je 69-65, ali ja sam rekao odluke sudija se ne poništavaju i samo igrač može sebi da više naudi. Još 11 minuta i 2 sekunde do kraja utakmice. Čutura. Tamo je Milićević. Nikolić. Bogosavljev. Bogosavljev je danas vrlo siguran i precizan. 69-69. To je treće izjednačenje, jer ono se koje je bilo u toku igre ne računa, pošto je postodak Nego dao Cibonu vojstvo. Dakle, još 10,5 minuta do kraja, 69-69, lepa kombinacija, međutim, Nakić iz ove situacije nije postigao pogodak, Janković, Nikolić, Evdija, lopta za igrače Cibone, i sada Evdija napada sudiju Grbce. Ja sam malo čas govorio, nema primjedbi. Sudije su donele odluku i na pamet im ne pada da je menjaju. One ponekad pogreše, nadajmo se da nikad to ne čine zlonamerno. Izmene u ekipi Cibone, izišao Čutura, ušao Ušić. Ne znam, neki gledalac je ovde nešto sa... su organi reda, nema nikakvih incidenata. Dražen Petrović i tamo je Audija. Janko i Nakić ponovo. Aleksandar Petrović, 69-69, još 9 minuta 45 sekundi. Nego Ušić. Još tačno 9,5 minuta do kraja. Janković. Janković. Još 15 sekundi za taj napad. I to je bio Milićević. Šesti pa Milićevića. 71-71. Ovamo Aleksandar Petrović sa linije 3 poena. Tamo je Milićević osvojio loptu. Janković. Opet je Dražen pokušao nešto nogom. Međutim, Bogosavljev 16. poen i vojstvo Crvene zvezde 73-71. Trener Željko Pavličević. Prekršaj načinio Janković. To je treći prekršaj Jankovića. Šest
Aleksandar Petrović i Dražen Petrović kombinuju. Prošao je između mnogih igrača, ali opet nije bio precizan. Milićević, Nikola. Tačno 8 minuta do kraja. Trener Pavličević, vidite, dolazi tu da savjetuje svoje igrače. I Dražen Petrović je ne zadrži. To je njegov 37. poen. Nikolić. Bogosavljev. Greško u koracima. Pogodak se ne priznaje, 7,5 minuta do kraja. Dražen Petrović. Nikolić. Tri poena Nikolića. Drugi put tri poena za Crvenu zvezdu. Sećate se Karadžić na kraju u posljednjoj sekundi. Sada Nikolić. U Ciboni Dražen Petrović tri puta i Ušić i Aleksandar Petrović po jednom. Knego, to je njegov četvrti prekršaj. Dražen Petrović i Knego sa 4 prekršaja. 78-73, 6 minuta i 50 sekundi, kao što vidite sada 45. Do kraja utakmice. Nikolić. Tamo je Knego bio. Aleksandar Petrović. Ušić. Aleksandar Petrović. Prekršaj načinio Janković. Janković, to je bio Milićević. To je drugi prekršaj Milićevića. Aleksandar Petrović. To je njegov šesti pogodak. I sedmi pogodak Aleksandra Petrovića, 78-75, 6 minuta i 25 sekundi do kraja utakmice. Nikolić, Milići, Nikolić, Janković, Milićević. Pogodak Milićevića, 8. poen, 80-75, 5 poena prednosti za Crvenu zvezdu, 5 minuta i 50 sekundi do kraja susreta. Dražen Petrović. Tu je bio Nakić, to je uigrana kombinacija, 10. poen Nakića, 80-77. Inače, bila je to velika šansa za Cibonu da smanji rezultat. Matić. Aleksandar Petrović, Dražen Petrović, pogodak. Opet u tri poena. Četvrti put tri poena Dražena Petrovića i to je sada već 40 poena Dražena Petrovića. 80-80, to je peto izjednačenje. Treće u drugom poluvremenu. 4 minuta i 50 sekundi do kraja. Janković, Nikolić.
posle ona po sudiji Grbcu dodirnula Nikolića, a po sudiji Jovančiću dodirnula je samo Dražena Petrovića. Mrtva lopta će biti, nesporazum sudija, nisu se usaglasili, da tako kažem, potrebi taj moderan izraz, i evo sada će to biti mrtva lopta. Nakić. Prekršaj Jankovića, to je četvrti prekršaj Jankovića. I ujedno sedmi prekršaj igrača Crvene zvezde u drugom poluvremenu, dakle prekršaj na 7-7. Dražen Petrović koji je najefikasniji sa 40 pogodaka, izvodi slobodna bacanja. 41. pogodak Dražena Petrovića. Za Cibonu, 4 minuta i 15 sekundi do kraja. Karadžić. Nikolić. Milićević. Milićević ponovo izjednačio, to je njegov 10. poen. 82-82. Dražen Petrović. Nakić će izvesti slobodno bacanje, što bi se reklo, namerio se junak junaka. U drugom poluvremenu naročito mnogo izjednačenja, već 4 izjednačenja i evo sada šansa za Nakića. I 12. poen Nakića. 84-82 za Cibonu. Još 3 minuta 45 sekundi do kraja. Novo izjednačenje. Dražen Petrović. Aleksandar Petrović. 3 minuta tačno do kraja. Opet kombinacija i prekršaj Avdije. To je četvrti prekršaj Avdije. Nakić na liniji slobodnih bacanja ponovo. Spora, ali vrlo uzbudljiva po rezultatu igra u zamenu za brzinu. Mnogo uzbuđenja u izmenama rezultata, stalno izjednačenje. Evo sada Nakić je. To je 13. pogodak. 2 minuta 55 sekundi do kraja utakmice. I ponovo 2 poena prednosti za Cibonu, 86-84, 2 minuta i 50 sekundi. Precizan u drugom poluvremenu, u prvom je postigao 6, a u drugom čak 12 pogodaka. 86-86, Aleksandar Petrović,
Još 2 minuta i 15 sekundi. Dražen Petrović Knego. Lopta za igrače Ciboni. Tamo su dva igrača bila u skoku. Sudio se tjelo da je Milićević izbacio, a ne Ušić. Za Cibonu, 2 minuta i 10 sekundi do kraja. Dražen Petrović. Aleksandar Petrović i 3 poena po drugi put u ovoj utakmici i sada 89-86. 3 poena prednosti za Cibonu. Minutu 47 sekundi do kraja utakmice. Karadžić smanjuje. To je njegov prvi poen Karadžića u drugom polovremenu. 89-88, Aleksandar Petrović, ništa, Avdija, Karadžić. I tamo je Nakić osvojio loptu, Ušić, Nikolić i Aleksandar Petrović. Izvrsna rampa Milićevića, izvrsna rampa Milićevića. Ali lopta za igrače Cibone, minuti 17 sekundi, Cibona ima poen prednosti. 89-88, minut odmora zatražio je Ranko Žaravica. Nadam se da će naš mikrofon raditi, da će počuti šta u ovim odlučujućim trenucima Žaravica savjetuje svojim igračima. Odmor je završen. To je bio drugi timeout koji je tražio Žaravica. Pavličević nije tražio ni jedan timeout u drugom poluvremenu. Peti prekršaj Knjega i Knjego je prvi igrač koji zbog 5 prekršaja mora da napusti igru. Minuti 14 sekundi pre kraja. Cibone bio u prvoj utakmici, u drugoj nije bio ni približno tako efikasan, samo 8 poena, ali je bio veoma siguran zajedno sa Nakićem pod košem. Umesto njega u igru sada ulazi Čutura koji takođe ima 4 prekršaja. Nikolić koji je postigao 15 poena. I prvo slobodno bacanje nije iskoristio, dakle boljka kao i u prvoj utakmici, Dražen Petrović. Time je jedna velika šansa prokockana, da vidimo sad šta će učiniti igrači Cibone. Dražen Petrović, naravno, iće na dugačak napad. Ostalo je 89-88, 55 sekundi do kraja. Prekošaj Čuture, to je peti prekošaj Čuture. Drugi igrač Cibone koji mora da napusti igru zbog 5 prekošaja. Do kraja utakmice još 37 sekundi. Minut odmora i kraja da je zatražio trener Cibone Pavličevi. Tu je sada ostalo još samo 37 sekundi. Cibone ima poen prednosti. Da se dogovorimo lepo, ne? Puca penale, odlučili smo se. Ima dva puca, oba pažljivo, prvo koncentrisano. Idite na skok i odmah tu odigrajte pressing. Bekovi, pazite da vam ne pobegne ni jedan igrač. U driblingu nemojte slučajno da dozvolite sebi da faul odrešavate stvar. Nego igrom tela, igrom nogu. Vodit ćete računom.
da preultima, zadnji napad, kaži Bobanu da primi loptu. Nik, ti trčiš napred, zadnji napad, Boban prima loptu. Velika borba, dva tima, odavno sa Cibonom niko nije se tako rvao, da kažem, kao Crvena zvezda. I izjednačenje. To je tek treći poen Jankovića, ali da vidimo da li su to poeni u pravom trenutku. Sada Crvena zvezda ima poen prednosti, naravno presi, sat je krenuo, lopta za igrače Cibone. 37 sekundi do kraja. Dražen Petrović, prati ga Nikolić. Još 30 sekundi do kraja. Da li je to Marek? Ne, Nikolić je načinio prekršaj. To je peti prekršaj Nikolića. I Nikolić je prvi igrač Crvene zvezde koji mora da napusti igru zbog pet prekršaja. 25 sekundi do kraja, Dražen Petrović na liniji slobodnih bacanja, 90-89 za Crvenu zvezdu. Još 25 sekundi uzbuđenja, u igri je ponovo umesto Nikolića Radović. I ostaje još Milićević osvojio loptu. Još 22 sekunde do kraja. Radović, Karadžić. Janković je igrač odluke. 92-89. Samo tri poena spasavaju Cibonu da dobije mogućnost za produžetak. Radović je načinio peti prekršaj. Drugi igrač Crvene zvezde koji zbog te prekršaja napušta igru. Još samo 5 sekundi do kraja, 92-89, 3 poena prednosti za Crvenu zvezdu. Da vidimo, ne pokazuje se da je Radović načinio prekršaj. Na semaforu toga nema, meni se učinilo da je opet je time out. Loša ovako, kakav odbijanac, 3 sekunde šutira. Loša je ovako. Čutra po troš, ide malo tricu šut. Ovo dugo po malu stranu. Ja. Čuli ste trenera Pavličevića, dakle Radović je imao peti prekršaj i sada po dva igrača sa obe strane su napustili igru. Nikolić i Radović kod Zvezde, Čutura i Knego kod Cibone, još 5 sekundi do kraja, pripojena prednosti za Crvenu zvezdu. Međutim, Cibona očigledno želi šansu da iz igre sa daljine veće od 6-25 metara postigne 3 poena i izjednači rezultat, stekne priliku. Ne. To je kraj. To je kraj. Ostaje rezultat 90.